Svake godine tradicionalno se u toku Dečije nedelje sastaju predstavnici Đačkog parlamenta svih osnovnih škola sa teritorije opštine i predstavnici Skupštine opštine Čajetina. Ovom prilikom predsednik Skupštine opštine Čajetina Arsen Đurić predstavio je učenicima na koji način funkcioniše i radi Skupština, kako se donose odluke, kao i koje su sve obaveze čitavog sistema opštine, opštinske uprave, opštinskog veća, javnih preduzeća i ustanova. Skupština opštine je najviši opštinski organ, takozvani zakonodavni organ, i Skupština opštine donosi sve odluke koje su bitne za funkcionisanje lokalne zajednice. Od budžeta opštine Čajetina, od prostornih planova, planova generalne i detaljne regulacije, usvaja izveštaje javnih preduzeća i ustanova i donosi sve odluke koje su bitne za život građana na teritoriji opštine. A kada su u pitanju škole, iako škole nisu u direktnoj nadležnosti opštine, već su pripadaju Ministarstvu prosvete, naša opština se trudi da pomogne rad škola, odnosno svake godine opredeljujemo određena sredstva za neke školske aktivnosti. Kada kažem školske aktivnosti, to se odnosi i na uređenje, na adaptaciju škola, na proširenje kapaciteta. Učenici su u razgovoru sa predsednikom Skupštine predstavili svoje ideje i probleme kako u školi, tako i van nje, sa ciljem da u narednom periodu budu razmotrene i realizovane. Upoznat sam se tome da kako je bitna opština, kako je bitna Skupština, šta oni rade, šta zapravo, kako zapravo oni pomažu građanima opštine. Deca su govorila o školskim nekim problemima, kako je teška torba, ja sam spomenuo za sport i mislim da treba da se to ostvari. Priznali smo sve što smo imali, na primjer nije nam asfaltirano ispred škola, asfalt je pukao, jeste asfaltirano, ali je pukao, ostalo je sve ok. Treba nam teren za odbojku, mreža, da ona, u nekim učionicama nemamo zavese i da trebaju nam opreme za fudbal, košarku, trebaju nas sunđeri u nekim učionicama, to neki uzima i pocepaju, pa nemamo. Đački parlament ove godine ima ukupno 31 predstavnika iz tri matične škole u opštini. Osnovna škola Dimitrije Tucović iz Čajetine i sa Zlatibora ima 16 predstavnika, osnovna škola Milivoje Borović iz Mačkata i Šljivovice ima 7 predstavnika i osnovna škola Savo Jovanović Sirogojno iz Sirogojna i Ljubiša ima 8 predstavnika.